Nacionalna služba za zapošljavanje saopštila je da je pomeren rok za prijavljivanje nezaposlenih osoba za pohađanje besplatnih specijalističkih obuka iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija i da je novi termin za početak obuka 13. septembar. Svi zainteresovani nezaposleni koji se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje za učešće u ovom programu mogu se prijaviti najkasnije do 1. septembra ove godine, navodi se u saopštenju. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je da će se popis poljoprivrede sprovesti 2023. godine, a da će rezultati popisa biti objavljeni 2024. godine. Osnovni razlozi za predlaganje ovog zakona jesu dobijanje sveobuhvatnog pregleda karakteristika nacionalne poljoprivrede, izrada baze podataka, formiranje statističkog registra poljoprivrednih gazdinstava kojim se obezbeđuje okvir za poljoprivredna istraživanja i dobijanje ostalih statističkih podataka koji su neophodni za planiranje na lokalnom, regionalnom i državnom nivou, rekao je Nedimović. Pandemija koronavirusa značajno je usporila kupovinu robe preko interneta koja dolazi iz Kine, ali se situacija sa isporukama od početka godine znatno popravlja, naveli su predstavnici Pošte Srbije. Direktorka funkcije usluga u Pošti Srbije Bojana Nikolić istakla je da je isporuka u prethodnoj godini bila usporena prvenstveno zbog problema koji je Kina imala sa aviokompanijama i nedostatkom kapaciteta u saobraćaju za distribuciju robe koja se poručuje preko interneta. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi 117,55 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Mala većina građana, 7 članica Evropske unije koje ne koriste euro, veruje da će prelazak na tu valutu imati pozitivan uticaj na njihovu zemlju, a najveću podršku ulasku u eurozonu izrazili su građani Rumunije, pokazuju rezultati istraživanja Eurobarometar. 3/4 Rumuna i više od polovine građana u Mađarskoj 69%, Hrvatskoj 61%, Poljskoj 56% i Bugarskoj 54% ima pozitivan stav prema uvođenju evra, dok je podrška najmanja u Češkoj 33% i Švedskoj 43%.